S obzirom da je sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan tokom jula pretrpio velike štete zbog poplava, svaka pomoć u obnovi je dobrodošla. Kako bi čim prije vratili Mejdanu stari sjaj, u pomoć je pritekao UNDP, organizacija sa kojom grad Tuzla već dugi niz godina ima uspješnu saradnju na nekoliko projekata. Ta saradnja nastavljena je i dalje, sada kada su grad Tuzla i UNDP potpisali sporazum o finansiranju na projektu provođenja sanacije posljedica poplava te energetske obnove Mejdana. Sporazum podrazumijeva dvije faze. U prvoj će se raditi na sanaciji štete, a u drugoj energetska efikasnost centra. Do kraja ove godine zajedničkim snagama grada i UNDP-a bit će uloženo oko pola miliona maraka u obnovu Mejdana, kazao je Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Ovo je prvi korak u našoj zajedničkoj namjeri UNDP-a i grada Tuzle, da Mejdan u konačnici već iduće godine izgleda bolje nego što izgledao, bude bolji nego što izgledao prije poplave. Dakle, da se obnovi tako da bude mnogo održiviji nego prije, da ima manje troškove korištenja, održavanja, jer je energetska efikasnost zapravo štednja. I energetska efikasnost je dio zelene ekonomije ukupnog našeg razvoja. A radit ćemo dosta na energetskoj efikasnosti ovoga objekta. Dakle, potpisali smo, evo, sporazum, to je prvi korak, uradit ćemo, realizirat ćemo ove godine negdje do pola miliona maraka zajedno, a onda idemo u narednu budžetsku i narednu kalendarsku godinu. Šuhrab Hošmuhamedov, zamjenik rezidentne predstavnice UNDP-a u Bosni i Hercegovini, istakao je svoje zadovoljstvo kvalitetom saradnje sa gradom Tuzla. Kazao je da će za obje faze obnove Mejdana, odnosno za sanaciju štete i energetsku obnovu, biti izdvojeno oko milijun konvertibilnih maraka. The overall budget of Obnova ovog centra sastoji se iz dvije faze. Prva faza uključuje obnovu štete nastale usled prirodne nesreće. Druga faza uključuje mjere energetske efikasnosti. Potpisali smo danas sporazum koji se tiče obnove sportske sale. A nakon toga ćemo započeti sa mjerama energetske efikasnosti, zbog čega ćemo morati da obezbedimo dodatna sredstva. Cjelokupni budžet bi trebao ići preko 1 milion konvertibilnih maraka. Sredstva će biti obezbeđena iz različitih izvora, UNDP-a, MERC-a i drugih donatora. Sportski centar Mejdan također će biti uključen u donacije. Delegacija grada Tuzle i UNDP-a nakon gradske uprave i Mejdana obišla je i staru solanu i muzej solarstva.